Javno kažem, ne treba da se pomiri sa bratom. Dalila šokirala javnost, ovo je dokaz da jeste bila protiv Dejanove porodice. Isplivao snimak na kojem je jasno da je Dragojevićka lagala kada je rekla da nije odgovorna za njegove loše porodične odnose. Dalila Dragojević je učesnik aktuelne sezone Zadruga 5, a svojim ponašanjem u posljednjih par mjeseci šokirala je celokupnu javnost. Ceo region bruji o ljubavnom trouglu koji čine Dalila, Dejan Dragojević i Filip Car. Svi fanovi realitija već mjesecima prate ovu ljubavnu dramu u kojoj je Dalila pre dva mjeseca zavlačila Dejana i napadala ga kao god bi imao neki ljubomorni ispad, a onda ga je i ostavila pred milionskim auditorijom i uplovila u vezu sa Filipom Carom. Dragojević je teško podnio činjenicu da mora da gleda svoju suprugu kako se ljubi i ima seksualne odnose sa drugim muškarcem, dok se on nalazi samo par metara od nje. Za to vrijeme Dalilini napadi na Dejana nisu prestajali, a milioni su bili zgroženi njenom brutalnošću prema osobi koju je dojuče volela. U toku njihove veze, a onda i braka, Dejan je prekinuo odnos sa bratom Davidom Dragojevićem, a i majkom Biljanom Dragojević, a mnogi su za sve okrivili Dalilu. Iako ju je Dejan besumično branio tvrdeći da je on taj koji je odlučio da sa njima završi svaku priču, video koji je nastao u realitiju dokazuje upravo suprotno. Na snimku je dokaz da je Dalila bila protiv pomirenja sa bratom i njegovom majkom.